Na teren sportskog centra Arena u Novoj Pazovi izašlo je 7 ekipa da igrajući turnir u malom fudbalu sačuvaju od zaborava uspomenu na poginule pilote majora Omera Mehića, kapetana Milovana Đukarića i zastavnike Nebojšu Drajića i Ivana Miladinovića. Učestvujemo na sećanje poginulih pilota s kojima sam igrao fudbal, kojima smo se družili pre više godina. Uspomena njih su prelepe i ovaj turnir je zato i napravljen, da ih ne zaboravimo nikada. Ovo je već druga godina za redom koje učestvujemo. Opština Inđija se rado odazvala na poziv 204. vazduhoplovne brigade, tako da čast nam je što smo ovde i nadamo se pozivu i narednih godina učestvujemo. Memorijalni turnir u malom fudbalu nosi naziv Naši heroji i održava se po četvrti put. Iz 204. vazduhoplovne brigade izrazili su nameru i želju da se ova tradicija nastavi i u narednim godinama. To su naše drage kolege koji su bili izuzetni profesionalci, vrhunski radnici u svom poslu, koji su se za života rekreativno bavili i fudbalom i onda smo odlučili da otrgnemo od zaborava i produžimo sećanje na njih održavanjem memorijalnog turnira Naših heroja. U turniru su pored ekipa iz 204. vazduhoplovne brigade učestvovale i ekipe iz Stare i Nove Pazove kao i Inđije.